podoficiri, kadeti i vojnici. Zdravo! Zdravo! Zastavu Vojske Srbije nosi zastavnik Radmila Đurić, instruktor padobranstva. Skok izvodi padobranom tipa Parafoil Classic. Do sada je izvela 1820 skokova. Horizovani i vazduhoplovni ešalon. Komandant svečanog defilea, general major, vojin Fejde Jotić, načelnik uprave za operativne poslove Generalštaba Vojske Srbije. Zastavnim vodom komanduje kapetan Goran Živanović. Državnu zastavu nosi potporučnik Nenad Anastasov. Ešelonom prve brigade kopnene vojske komanduje major Borislav Krnjajić. Zastavu brigade nosi potporučnik Nedeljko Šatara. Ešelonom jedinice za multinacionalne operacije i sastava druge brigade kopnene vojske komanduje podpukovnik Đorđe Belić. Zastavu brigade nosi kapetan Goran Roganović. Ešelonom treće brigade kopnene vojske komanduje major Vladan Kolarić. Zastavu brigade nosi kapetan Lazar Kalan. U sastavu ešelona nalaze se putnička, terenska, specijalna i borbena policijska vozila. Jedinice vojne policije namenjene su za zaštitu lica, vojnih i drugih važnih objekata i ustanova, za sprečavanje ugrožavanja javnog reda i bezbednosti vojske i građana, za borbu protiv diverzantskih, terorističkih i drugih naoružanih grupa, kao i za evakuaciju lica i drugih pokretnih stvari i sredstava.
rešavanje talačkih situacija, razoružavanje terorističkih, odmetničkih i kriminalnih naoružanih grupa i spasavanje iz neprohodnih i teško pristupačnih terena. Timovi su opremljeni specifičnim maskirnim kompletima. U sastavu ešalona nalaze se specijalna višenamenska motorna vozila Hammer visoke prohodnosti. Antonio Mustafić. U sastavu ešalona nalaze se samohodni raketni sistemi Strela 1M. Dame i gospodo, očekuje se nalet vazduhoplovnog ešalona i sastava jedinica vazduhoplovstva i protiv vazduhoplovne odbrane vojske 4, major Nenad Maksimović. Vođa pratećeg para helikoptera Gama, major Mladen Grahovac. Vođa drugog para helikoptera Gazela, major Saša Nikolić. Hvala građanima Užica što su došli da nas podrže.